okviru obilježavanja 30-godišnjice formiranja Srpske opštine Ilidža ove 2022. U svečanom izdanju jedna od stvari koje se organizuju i aktivnosti je i ova ulična trka 16. po redu, dakle 2020. i 2021. zbog koronavirusa ove trke nisu bile organizovane, sada se opet život vraća, između ostalog i ovde u istočnu Ilidžu u okviru obilježavanja 30 godina, opet najmlađi osnovci i srednjoškolci trče ponosno, kao što je i ponosna opština Srpska Ilidža. U svakom slučaju, evo danas ovde je preko 2000 učenika, ovom prilikom im se zahvaljujem i njima i njihovim nastavnicima, profesorima. Ja sam Jovana Tepavčević iz osnovne škole Petar Petrović Njegoš i peti sam razred. Pripremala sam se tako što sam trčala s tatom svaki dan. Dobar dan, ja se zovem Viktor Đuričić, dolazim iz istočnog Sarajeva, idem u školu Sveti Sava i imam 10 godina. Osvojio sam drugo mjesto i to za mene predstavlja veliki uspjeh. Ja sam Ana Tošović, idem u 4. razred i učenica sam škole Sveti Sava. Recimo, koje si ti mjesto osvojili? Drugo. Juče smo imali fizičko i naša učiteljica nas je pripremala. Jako sam zadovoljna što sam osvojila 5. mjesto i drago mi je što sam učestvovala i bit će još prilika da učestvujem. Ja sam Minja Mrgud, ja sam 5. razred, idem u osnovnu školu Petar Petrović Njegoš. U okviru obilježavanja 30 godina Srpske Ilidže, sutra večer ćemo imati svečanu akademiju na Đurđevdan, slavski obred, lomljenje slavskog kolača i rezime onoga što smo u periodu koji je iza nas, odnosno između dva Đurđevdana, uradili na prostoru istočne Ilidže, šta su nam planovi za naredni vremenski period, a zaista činjenica da proslavljamo taj jubilej od 30 godina kao i Republika Srpska nam svima služi na ponos i možemo samo da kažemo da ćemo u vremenu koje slijedi sigurno biti neko ko na najbolji mogući način predstavlja građane u istočnoj Ilidži i ko će uraditi sve što je u ovom momentu moguće da naši stanovnici u uslovima u kojima je zaista teško živjeti pored enormnih povećanja cijena imaju normalne uslove za život.